nas se vaskršnje slovo svetog Jovana Zlatousta. A ono glasi ovako: ako je ko pobožan i bogoljubiv, neka se naslađuje ovim divnim i svetlim slavljem. Ako je ko blagorazuman sluga, neka radujući uđe u radost Gospoda svoga. Ako se ko namučio posteći se, neka sada primi platu. Ako je ko od prvog časa radio, neka danas primi pravedni dug. Ako je ko došao posle trećeg časa, neka praznuje sa zahvalnošću. Ako je ko stigao posle šestoga časa, neka nimalo ne sumnja, jer ničim neće biti oštećen. Ako je ko propustio i 9. čas, neka pristupi, ne kolebajući se nimalo. Ako je ko stigao tek u 11. čas, neka se ne plaši zakašnjenja, jer ovaj divni gospodar prima posljednjeg kao i prvog. Odmara onoga koji je došao u 11. čas, kao i onoga koji je radio od prvoga časa. I posljednjeg miluje i prvog dvori, i onome daje i ovome daruje, i dela prima i nameru celiva, i delanje ceni i prinos hvali. Stoga, dakle, uđite svi u radost Gospoda svoga, i prvi i drugi platu primite. Bogati i ubogi, jedni s drugima likujte, uzdržljivci i lenjivci dan poštujte. Vi koji ste postili i vi koji ste se trudili, veselite se danas. Trpeza je prepuna, nasladite se bogato svi. Tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan. Svi uživajte u bogatstvu dobrote, neka niko ne oplakuje siromaštinu, jer se javi opšte carstvo. Neka niko ne tuguje zbog grehova, jer oproštaj zasija iz groba. Neka se niko ne boji smrti, jer nas oslobodi iz spasiteljeva smrt. Ugasi onaj koga je ona držala, zapleni ad onaj koji siđe u ad. Ugorča se ad okusivši telo njegovo. I predvidjeći to Isaija zakrihta. Ad se ugorča, rešite dole. Ugorča se jer opusti. Ugorča se jer bi ismejan. Ugorča se jer se umrtvi. Ugorča se jer bi srušen. Ugorča se jer bi okovan. Primi telo Hristovo, a naiđe na Boga. Primi zemlju, a srete nebo. Primi ono što vide, a pade u ono što ne vide. Smrti, gde ti je žalac? Ade, gde ti je pobeda? Vaskrse Hristos, jad se stropošta. Vaskrse Hristos i padoše demoni. Vaskrse Hristos i raduju se anđeli. Vaskrse Hristos i život živoje. Vaskrse Hristos i ni jednog mrtvog u grobu. Jer Hristos ustavši iz mrtvih postade prvina preminuli, njemu slava i vlast kroz sve vekove. Amin.